uvereni smo da je ova odluka i predlog predsjedništva i zahtev za pridruživanje NATO paktu odluka koja može u mnogome da tu budućnost odredi, znači, i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. I potpuno je opravdano da država Srbija treba da kaže svoj stav po tom pitanju. Posebno što je država Srbija u ovom trenutku svojim odlukama, rezolucijama vojno neutralna država. I ona kao takva mora da razmišlja i o svojoj nekoj budućnosti, geostrateškim, političkim i drugim interesima. Znači, smatramo da je potpuno opravdano da mi saopštimo naš stav po tom pitanju. Naš stav nije više od toga da građani treba da se izjasne na referendumu o tom pitanju. Znači, mi nismo sugerisali, Demokratska stranka Srbije, ni za ni protiv, već insistiramo na tome da se raspiše referendum i da se na referendumu građani izjasne da li hoće u NATO ili neće u NATO. Znači, potpuno jedno legitimno pravo. Znači, ako su to mogli da urade građani, ne znam, u Mađarskoj ili nekim drugim državama, bilo ih je, naravno, u zadnje vreme sve manje na referendumima, sve više ovakvim odlukama vlada. Smatramo da je potpuno jasno u skladu i sa onim što se dešavalo u našoj bliskoj prošlosti, da se na jednom takvom referendumu i građani Republike Srpske izjasne ovako važnom pitanju za njihovu budućnost i opstanak Republike Srpske. Znači, u tom je kontekstu naš stav i smatramo da je država Srbija ima puno pravo kao garant Dejtonskog sporazuma da iznese stav u tome. Znači, to nije nikako mešanje u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine ili Republike Srpske, već jednostavno zalaganje za jedno demokratsko pravo, za jedan demokratski princip, a to je izjašnjavanje građana na referendumu o ovako važnom i ključnom pitanju za budućnost Republike Srpske. Što se tiče prvog pitanja, ovo su principi koji su dogovoreni sa Srpskom naprednom strankom i vezani su za taj republički nivo. U okviru tog petog principa mi smo se dogovorili da se u ovim opštinama formira jedan savez, znači, naših stranaka i da pokušamo da formiramo vlast u odnosu na rezultate i broj odbornika koji imaju i druge stranke. Srpska napredna stranka je predložila da razgovara sa drugim strankama i da ostvari tu vrstu kontakta. Mi smo se sa tim složili i vidjet ćemo u narednom periodu koje će to biti stranke s kojima će Srpska napredna stranka razgovarati i da li će biti moguće nakon tih razgovora napraviti tu, da kažem, i matematičku većinu, znači da postoji dovoljan broj odbornika da se vlast formira. Rekao sam, mi u ovoj fazi, znači, nećemo učestvovati u tim razgovorima, tako smo se dogovorili, smatramo da tim u ovom trenutku nema potrebe što se tiče našeg učešća. Mi smo dogovor sa Srpskom naprednom strankom napravili i vidjet ćemo kako će se stvari odvijeti u narednom periodu po ovom pitanju, znači formiranje tih lokalnih vlasti. Da bi prihvatili da uđete u vlast, recimo, SPS-om, a ako ne prihvate ova prva četiri? Mislim da je još rano govoriti o tome s kim će se te koalicije formirati. Znači, ajte da ti razgovori počnu, da vidimo kako će se to završiti i na koji način će se pregovori voditi. A što se tiče ovih principa, oni nisu ponuđeni strankama na vlasti. Jer logično je da stranka na vlasti prihvati ove principe, sigurno je da se odmah ide na izbore i da su izbori na vidiku, jer je to potpuno jasno. Znači, prvi princip je vezan za raspisivanje izbora i za, na taj način, znači, zaustavljanje ovog ekonomskog kraha naše države. To je potpuno jasno. Znači, ovo su principi koji su dogovoreni između opozicionih stranaka i oni su i bili upućeni upravo opozicionim strankama, kao što je to i rekao predsjednik Koštunica, kod tog prvog najavljivanja nacionalnog okupljanja opozicije, da ćemo mi upravo na ovaj način razgovarati sa svim opozicionim strankama u cilju tog nacionalnog okupljanja opozicije i upravo ostvarivanja ovih ciljeva koji su na kraju krajeva i napisani i uobličeni u ovih sada 4 principa, odnosno 5 principa koje smo se dogovorili prošle nedelje kad smo razgovarali sa Srpskom naprednom strankom. Gospodine Mladenoviću, i to što ste krenuli u razgovore, odnosno SPS krenuo u razgovore sa drugim partijama, znači da od radikala niste dobili nikakav odgovor ili ste dobili odbijajući odgovor? Pa od radikala smo dobili negativan odgovor. Negativan odgovor.